Raspisani vanredni parlamentarni beogradski lokalni izbori u Srbiji za 17. decembar. Političke stranke imaju 45 dana da se predstave biračima. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić raspisao juče vanredne parlamentarne izbore i na taj način označio početak izborne kampanje koja će trajati do 14. decembra kada počinje izborna tišina. Za današnju predaju liste za parlamentarni beogradske izbore Srpska napredna stranka je sinoć obezbedila potpise. Sinoć do 22 sata izbornu listu Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane podržalo je svojim potpisima 83.427 građana. U Velikoj Plani, kako saznajemo, koja je jedno 64 grade lokalne samouprave gde će biti sprovedeni lokalni izbori, podršku parlamentarnoj listi potpisalo tri puta više građana nego što je to bilo potrebno, njih 750. Više od 700 potpisa prikupljeno je i za odborničku listu Aleksandar Vučić Velika Plana ne sme da stane. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave u saradnji sa Kancelarijom za informacione tehnologije i elektronsku upravu u cilju dodatnog unapređenja jedinstvenog biračkog spiska uspostavilo je novu uslugu na portalu e-uprava, zahtev za upis promjenu podataka u jedinstvenom biračkom spisku. Usluga građanima omogućava da posredstvom portala e-uprave izvrše uvid u podatke koji se o njima vode u biračkom spisku, podnesu zahtev za njihov upis ili promjenu, kao i da im odgovarajuće rješenje u obliku elektronskog dokumenta bude dostavljeno u njihovo e-sanduče. Potpisani ugovori za zamenu kotlova u toplanama i javnim ustanovama sa predstavnicima 12 jedinica lokalne samouprave u okviru drugog javnog konkursa raspisanog u 2023. godini koji ima za cilj unapređenje kvaliteta vazduha. Kroz prvi konkurs koje je nadležno ministarstvo sprovelo u ovoj godini obezbeđena podrška za 27 gradova i opština kako bi zamenom kotlova u toplanama i javnim ustanovama smanjili aerozagađenje. Do kraja 2023. preko Iskre će se isplaćivati plate za oko 300.000 radnika. Sistemom za obračun i isplatu zarada Iskra u naredne dve godine biće obuhvaćeni svi zaposleni u javnom sektoru, najavio je ministar finansija Siniša Mali na konferenciji za medije po završetku revizije sprovođenja aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom. Prema njegovim rečima, sa decembrom ove godine tim sistemom biće obuhvaćeno 296.000 zaposlenih u javnom sektoru. Danas počela isplata oktobarskih penzija, koje su za 5,5% veće od septembarskih. Danas uvećane penzije stižu korisnicima iz kategorije samostalnih delatnosti, 4. novembra vojnim i poljoprivrednim penzionerima, a 10. novembra korisnicima iz kategorije zaposlenih. Nakon raspodele podsticajnih sredstava za poljoprivredna gazdinstva, nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava sa teritorije opštine Velika Plana imaju još jednu mogućnost pomoći za subvencionisanje kamatne stope za namenske kratkoročne kredite sa fiksnom kamatnom stopom. Iznos kredita je minimalno 120.000 dinara, maksimalno 1.000.000 dinara sa periodom otplate glavnice 12 meseci, odnosno sa periodom otplate kamate do 31. decembra, a podnošenje zahteva je također do kraja decembra. Lokalna samouprava u celosti subvencioniše kamatu. Tokom dana razvedravanje u slab do umeren jugoistočni vetar i najvišom dnevnom temperaturom oko 23 stepena. U toku noći novo na oblačenje i košavu posebno pred jutro.